U okviru 17. kola Kolubarsko-Mačvanske zone ekipa Mače 2005 očekuje ekipu Rađevca na gradskom stadionu u Bogatiću, gde ekonomi i vredno spremaju teren za sutrašnji meč. Igrači ekipe su spremni i zdravi i orni za sutrašnju utakmicu. U jesenjem delu sezone smo doživjeli nesrećan i veoma ubedljiv poraz od 4-0, pa se nadamo da će sutra da im se revanširamo istom merom, a sportske prijatelje iz Krupnja će im dočekati u veoma sportskoj atmosferi na stadionu u Bogatiću.